Pozdrav svima, u ovom videu radimo paralelogram. Prvi zadatak, izračunaj sve uglove paralelograma ako je razlika dva njegova ugla 55 stepeni i 36 minuta. Ajmo da nacrtamo skicu jednog paralelograma i da se podsjetimo kakvi su njegovi uglovi. Dakle, imamo alfu, imamo betu, imamo gamu i imamo deltu. Zbir sva četiri unutrašnja ugla u paralelogramu su 360 stepeni, dakle to važi za svaki četvorougao. Zbir unutrašnjih uglova je 360 stepeni. Isto tako zbir njegovih spoljašnjih uglova koji obeležavamo sa alfa 1, beta 1, gama 1 i delta 1 je također 360 stepeni. Dakle, spoljašnji ugao bi bio ovako. Beta 1, imamo recimo alfu, alfa 1. Ono što je karakteristično za paralelogram jeste, s obzirom da imamo po dve paralelne stranice naspravne, da će naspravni uglovi biti jednaki. Tako da je alfa isto što i gama, a isto tako beta je isto što i delta. Dakle, imaju iste veličine. I ono što treba još da znamo za paralelogram jeste da je zbir susednih uglova 180 stepeni. Pa će alfa plus beta biti 180 stepeni. Isto tako, beta plus gama će biti 180 stepeni. Pa će gama plus delta biti 180 stepeni. I delta plus alfa također 180 stepeni. Dakle, svaki susedni uglovi daju zbir od po 180 stepeni. Ono što je nama, dakle, ovo su osnove koje treba da znamo kod paralelograma. Ono što je u zadatku dato jeste da se dva ugla razlikuju za 55 stepeni i 36 minuta. Dakle, to neće biti alfa i gama jer oni imaju iste veličine, nego će to biti neki od susednih uglova. Recimo, uzet ćemo alfu i uzet ćemo betu. Pošto nam je alfa ovde oštar ugao, a beta tup, dakle beta će biti veći ugao, pa će beta biti jednaka. Pošto se razlikuju za 55 stepeni 36 minuta, dakle alfa plus 55 stepeni i 36 minuta. Dakle, ovo je podatak koji smo pročitali iz teksta ovog zadatka. I sad koristit ćemo podatak da je alfa plus beta jednako 180 stepeni. Dakle, alfa plus beta je 180 stepeni, pa će alfa plus umjesto beta ja mogu da pišem alfa plus 55 stepeni 36 minuta je jednako 180 stepeni. Dakle, alfa plus 55 stepeni 36 minuta je u stvari beta, jednako 180 stepeni. I sad imamo jednu alfu, dve alfe, to zapisujemo kao 2 puta alfa, plus 55 stepeni 36 minuta je jednako 180. I rešavamo ovu jednačinu. 2 alfa će biti jednako 180 minus 55 stepeni 36 minuta. S obzirom da imamo 180 stepeni, mi ćemo to da pretvorimo u 179 stepena i ovaj jedan stepen koji smo oduzeli pretvaramo u minute da bismo mogli da oduzmemo. I imat ćemo da je 2 alfa jednako 60 minus 36 je 24 minuta i 179 minus 55, 9 minus 5 je 4, 7 minus 5 je 2, pa je to 124 stepena i 24 minuta. Samo alfa dobit ćemo je kad 124 stepena i 24 minuta podelimo sa 2. Dakle, delimo posebno stepene, posebno minute. 24 podeljeno sa 2 je 12 minuta, 124 podeljeno sa 2 je 62. I ovo će biti alfa, a ujedno će to biti i gama, jer znamo da su jednakih veličina. Kako ćemo pronaći betu? Pa možemo i odavde.
Dakle, alfa na m 62 stepena i 12 minuta, pa imamo plus 55 stepeni i 36 minuta. Pa će beta biti jednako 12 plus 36, 8, 48 minuta, 62 plus 55, 2 i 5 je 7, 6 i 5 je 11 i dobili smo da je beta, dakle dobili smo da je beta jednako 117 stepeni, 48 minuta, a ujedno će toliko biti i delta, s obzirom da su naspremni uglovi u paralelogramu jednaki. Pa da saberemo alfa plus beta, trebalo bi da dobijemo 180 stepeni, što će i biti slučaj. Dakle, 48 plus 12 je 60 minuta, to je 1 stepen, a 62 plus 117 je 179 i onda 1 stepen, to je 180, što znači da smo dobili tačan rezultat. Idemo na drugi zadatak. Izračune sve uglove paralelograma ako je zbir dva ugla 102 stepena. Dakle, sada imamo zbir dva ugla 102 stepena. Dakle, opet ću nacrtati skicu. Malo pre smo rekli da je zbir suseda 180 stepeni, što znači da to neće biti susedi, nego će biti neki od naspravnih uglova. Sad, koje ćete uzeti, da li alfu i gamu ili betu i deltu, sve zavisi od ovog zbira, jer s obzirom da su isti, kada podelite sa 2, ukoliko su oštri uglovi, onda uzmete alfu i gamu. Ukoliko je neka veća veličina, pa se dobije preko 180 stepeni, onda su to tupi uglovi, pa ćete uzeti betu i deltu. S obzirom da je ovde ispod 180 stepeni, ja ću uzeti, dakle, alfu i gamu. Pa, s obzirom da je alfa jednako gama, ja ću napisati da je, ajmo postupno, alfa plus gama jednako 102 stepena, odnosno alfa plus alfa, s obzirom da imaju iste veličine, je jednako 102 stepena, 2 alfa je jednako 102 stepena, alfa će biti 102 stepena podeljeno sa 2, alfa će biti jednako, ovo je 51 stepen. Dakle, imamo da je alfa jednako gama jednako 51 stepen. Ostaje nam da nađemo betu i deltu, s obzirom da je alfa plus beta jednako 180 stepeni. Dakle, to je pravilo za paralelogram. Onda ćemo imati da je 51 stepen plus beta jednako 180 stepeni. I beta će biti jednaka 180 minus 51. Beta će biti jednako, dakle, ovdje imamo 9, 2, 129 stepeni. Ujedno odavde sledi i da je delta također 129 stepeni. Idemo na treći zadatak. Izračunaj uglove paralelograma ako je jedan od njih 8 puta manji od drugog. Dakle, sa obzirom da se razlikuju, sad neće biti isti uglovi, nego će biti, dakle, susedi. Pa, sa obzirom da je beta veće od alfe, jer kada obeležavamo, uglavnom crtamo ovako, pa nam tup ugao bude beta, a alfa bude oštar. Ja ću pisati da je beta jednako, dakle 8 puta alfa. A s obzirom da je alfa plus beta jednako 180 stepeni, imat ćemo da je alfa plus, umjesto beta mi pišemo 8 puta alfa jednako 180 stepeni. Ovo je u stvari 1 puta alfa plus 8 puta alfa, ukupno 9 puta alfa je jednako 180 stepeni. Samo alfa će biti 180 podeljeno sa 9, alfa će biti 20 stepeni, što znači da je beta jednako 180 minus 20, beta će biti 160 stepeni. Ujedno će i delta biti 160 stepeni, a gama će nam biti 20 stepeni, jer znamo da su naspravni uglovi jednaki. Četvrti zadatak, izračunaj uglove paralelograma ako njegovi uglovi formiraju razmer u 4 prema 5. Dakle, s obzirom da formiraju neku razmeru, dakle nisu isti, nego su to u stvari susedi.
Što znači da će alfa prema beta biti jednako 4 prema 5. I sad, pošto radimo razmeru, pisat ćemo da alfa sadrži 4 neka dela koje obeležavamo sa k, pa je alfa jednako 4 puta k, a beta sadrži, dakle, 5 takva ista dela, pa je to 5 puta k. S obzirom da je alfa plus beta jednako 180 stepeni, kao pravilo kod uglova u paralelogramu, imat ćemo da je 4 puta k plus 5 puta k jednako 180 stepeni, odnosno 9 puta k je jednako 180 stepeni, odnosno samo k će biti 180 podeljeno sa 9, samo k će biti 20 stepeni. Pa sad se vraćamo, alfa će biti 4 puta 20 stepeni, što je 80 stepeni, a beta će biti 5 puta 20, što je 100 stepeni. I s obzirom da je gama isto što i alfa, gama će biti 80 stepeni, a delta isto što i beta, pa će delta biti 100 stepeni. I ovim smo rešili i ovaj zadatak. Dakle, ono što treba da znamo kod paralelograma ispisali smo kod ovog prvog zadatka. Dakle, sva ova pravila morate da znate da biste mogli da rešavate zadatke sa uglovima paralelograma. Dakle, ova pravila važe zato što kod paralelograma, dakle sam naziv kaže, imamo naspremne stranice koje su paralelne. Dakle, ove dve su paralelne i jednake, pa su ove dve paralelne i jednake. Zato i imamo uglove naspravne koji su jednaki, a zato imamo da je zbir suseda 180 stepeni. Jer u stvari spoljašnji ugao beta 1 je isto što i ugao alfa. Dakle, ovo važi samo zato što imamo paralelne stranice. To je sve za ovaj video. Pozdrav!